Pa što nam gledalci dalje pratite otvoreni program, u nastavku ćemo govoriti o Institutu za historiju, odnosno o obilježavanju 60 godina postojanja ovog instituta. Tim povodom naš dragi gost je gospodin Sedat Bešća, vršilac dužnosti direktora ovog instituta, odnosno doktor historijskih nauka. Dobar dan i dobrodošli u otvoreni program. Dobar dan, bolje vas našao, hvala na prilici. Evo, u najavi sam kazala da ove godine obilježavate 60 godina od rada i postojanja Instituta za historiju pri Univerzitetu u Sarajevu. Da nam kažete čime se sve bavi institut i evo za ovih 60 godina čime ste najponosniji? Institut za historiju Univerziteta u Sarajevu je respektabilna naučno-istraživačka ustanova, jedinog postoji u Sarajevu i u Bosni i Hercegovini tog tipa. Nema drugog instituta, dakle, u Bosni i Hercegovini tipa kakav je to Institut za historiju Univerziteta u Sarajevu. Jedna ustanova sa tradicijom, 1959. je osnovan od strane tadašnjeg izvršnog vijeća Narodne republike Bosne i Hercegovine, a 1. januara 1960. je počeo s radom. 59. pardon, počeo s radom, već 60. godine je proglašen za naučnu ustanovu. Od početka pa do danas težište je na istraživanju historije prije svega Bosne i Hercegovine. Naravno, u početku je to bio Institut za istoriju radničkog pokreta, jer je osnovan u to doba i primarno je, su saradnici instituta obrađivali teme iz te oblasti. Međutim, vrlo brzo se uvidjelo da je potrebno proširiti djelokrug rada, da je potrebno istraživati druge teme i sve do 90. godina težište je bilo na izučavanju historije kako Bosne i Hercegovine, tako i Jugoslavije općenito. Kada bih izdvajao neke segmente iz prošlosti Instituta za historiju, kazao bih dvije po meni vrlo važne tačke. U ovom državotvornom smislu, osim naučno-istraživačkog rada, Institut za historiju je 60. godina 20. stoljeća imao izuzetnu ulogu u naučnom smislu u procesu afirmacije statusa Republike Bosne i Hercegovine kao ravnopravne republike u Jugoslaviji. U vrijeme agresije i rata na Republiku Bosnu i Hercegovinu od 1992. do 1995. zbog svojih zasluga u naučno-istraživačkom radu i doprinosa njegovih saradnika, institut je od augusta 1994. do februara 1995. godine bio proglašen za ustanovu od posebnog značaja za odbranu Republike Bosne i Hercegovine. S tim se mi danas ponosimo, dakle, sa te dvije činjenice. Naravno, Institut za historiju danas Univerziteta u Sarajevu je imao svoj hod povijesni. S obzirom na društveno-političke faze koje smo imali kroz 20. stoljeće, prilagođavao je svoj djelokrug rada, svoj naučni program, pa i kadrovsku strukturu. I evo, ako ćemo govoriti o posljeratnom periodu, od 1999. osnivačka prava je preuzeo kanton Sarajevo, iako je to institut od republičkog značaja bio prije rata. Ima li nadje da se to riješi na državnom nivou, pa je li da bude nekako... Naravno, mi smo svjesni društveno-političke situacije u Bosni i Hercegovini, savremenoj Bosni i Hercegovini, posebno obrazovnog sistema. Da, posebno kada je u pitanju nacionalni, federacija, država i sve ostalo, nacionalni predmeti, oblasti izučavanja identiteta, dakle jezik, historija i tako dalje. Teško da možemo u skorije vrijeme očekivati da ćemo se popeti u tom rangu vlasti, jeli, na federalni ili državni nivo. Ali je, ima li težnja ka tome uopšte? Pa mogu kazati da ima težnja s jedne strane, kao i u mnogim drugim stvarima, ali teško da bi sve strane u Bosni i Hercegovini u ovom trenutku prihvatile takvo jedno rješenje, ali mi smo zadovoljni i ovim statusom trenutno, jer možemo, bez obzira na taj pravni status, raditi ono što nam je cilj, a to je dakle, istraživati prije svega historiju Bosne i Hercegovine od srednjeg vijeka, od najstarijih vremena do najnovijeg doba, a po potrebi izvan toga proučavati historiju jugoistočne Europe, Europe u cjelini i svijeta.
Apsolutno. Evo, kazali ste jeli, neki put jeli, od osnivanja do danas, koja područja istraživanja, evo, sada ste spomenuli, ono evo, na što ste najviše ponosni u ovo novije vrijeme, kazali ste, jeli, baštinite i ovaj period, ratni period, ono što je jako važno. Na koji način evo, izdajete ove sve publikacije, na koji način evo, dolazite jeli, i do samih sredstava, kažete, malo prije u neformalnom dijelu razgovora, da se i ta situacija nekako poboljšava s obzirom jeli, da ste sada pri univerzitetu, odnosno jeli, da imate neki siguran izvor finansiranja. Znamo jeli, da je naučno-istraživački rad uopšte u Bosni i Hercegovini, ne samo iz oblasti historije, nego i svih drugih oblasti, onako jeli, po strani i nema jeli, dovoljno ulaganja. Evo, kako je situacija kod vas i na koji način jeli, dolazite do svih ovih publikacija, odnosno jeli, na koji način vi radite svoje istraživanja? Saradnici Instituta za historiju posvećeni su zaista svom poslu. U posljednjih 15 godina, naravno s obzirom opet na situaciju koju je donio rat, mi smo morali da obnovimo kadrovsku strukturu, da podmladimo kadar. Dakle, bilo je perioda rat poraće kada zaista institut, da tako kažem, bio u nezavidnoj poziciji. Ali evo, u posljednjih 15 godina se dosta radilo na tome. Mi sada imamo 12 doktora nauka u našem kolektivu, 3 magistra historijskih nauka, 1 magistar historije, 1 bachelor. U narednom periodu također imat ćemo, dakle, gledamo da jačamo našu kadrovsku strukturu u naučno-istraživačkom sektoru u svakom smislu. I sa mnogo čim mi možemo biti ponosni, ali evo, zadržat ćemo se na izdavačkoj djelatnosti. Ja ću samo kazati da je u posljednjih 10 godina, kada sve saberemo, oko 70 publikacija Institut za historiju publikovao. Dakle, prije svega monografskih izdanja, ali i posebnih izdanja, imamo ediciju posebna izdanja, dakle tu su zbornici radova sa naučnih konferencija itd. Dakle, to je jedan respektabilan broj s obzirom na situaciju i na financijsku situaciju, ako hoćete, ali na kadrovsku situaciju s kojim Institut za historiju je raspolagao sve ove godine. To je, dakle, prosjek nekih 6-7 publikacija godišnje. Mi zaista nastojimo i u narednom periodu zadržati takav jedan tempo, jedan standard i poboljšavati i dalje ići u korak sa savremenim istraživanjima, dakle, u oblasti historiografije, kako kod nas, tako i u Evropi. Svakako, evo, kazali ste, jel, institut radi pri univerzitetu u Sarajevu. Evo, koliko ovaj institut pomaže studentima koji, jel, studiraju historiju, odsjek za historiju, ili koliko pomaže općenito studentima filozofskog fakulteta, jel, da unaprijede svoje znanje, da lakše dođu do određenih informacija, jel, da ne moraju, jel, tragati negdje van Bosne i Hercegovine da bi došli do informacija. Evo, koliko tu institut pomaže? Naravno, mi smo nekako odredili svoje pravce djelovanja i u narednom periodu. Jedan od ključnih segmenata jeste integracija. Integracija prije svega u okviru univerziteta u Sarajevu. Kao što ste malo čas kazali, zaista od velike pomoći to što smo mi trenutno u univerzitetu, to što smo prešli na trezorsko poslovanje, to samo može poboljšati naučno-istraživački rad. I treba biti još bolje, ne treba se zadovoljavati nikada kada je u pitanju nauka u Bosni i Hercegovini, jer je, kao što ste kazali, na marginama u mnogim segmentima, a bez podrške nauci teško da ćemo riješiti neke krupne probleme s kojima se suočavamo. U toj fazi integracije Filozofski fakultet Odsjek za historiju je također naš partner, sarađujemo intenzivno. Kolege, dakle, sa instituta su većinom svoje magistarske i doktorske radove odbranili na našem filozofskom fakultetu. To su naši profesori. Mi zaista nastojimo održati i produbiti tu saradnju, izgraditi jedan reciprocitet u učešću, bilo u redakcijama časopisa, bilo u raznim komisijama pri odbranama i tako dalje. Mi smo posvećeni i otvoreni prema tome. Studenti nama dolaze po potrebi, bilo da ih upućuju profesori, ali oni samo inicijativno
da se konsultuju, da ako im treba nešto za određene teme prilikom istraživanja, naši saradnici su na raspolaganju, također biblioteka im je na raspolaganju, mogu da se koriste bibliotekom Instituta za historiju. Tako da mi... A sa koliko dijela raspolaže biblioteka? Imate li tu informaciju? Naravno, biblioteka Instituta za historiju je također jedna specijalizirana biblioteka. Mislim da je to jedina tog tipa trenutno kod nas. Oko 15.000 bibliotečkih jedinica monografskog, dakle, karaktera imamo, plus nekih oko 5.000 jedinica iz periodike, svih časopisa i tako dalje. Tako da je to jedna velika biblioteka koja nema smještaj, nažalost, na sramotu i dalje našeg društva. Dakle, i Institut za historiju i naša biblioteka moraju konačno da adekvatno nađu svoj smještaj. To je jedan od gorućih problema, jeli, sa kojim se, jeli, pored manjka sredstava za naučno istraživački rad, susreće Institut za historiju. Apsolutno, mi evo 20 godina pokušavali smo rješavati prethodne uprave. Taj problem nije još uvijek riješen, u privremenom smo smještaju trenutno, ali ja se nadam trenutno rukovodstvo univerziteta, imamo određene kontakte, da je naše mjesto u kampusu univerziteta, tamo imamo česticu po makroplanu i evo dobili smo i neka obećanja da će već od sljedeće godine krenuti se konkretnije u tom smjeru da Institut za historiju ove države, da tako kažem, nađe adekvatno mjesto i da svi saradnici imaju adekvatne uslove, osnovne uslove za rad. Apsolutno, naravno, i biblioteka, jel, da bude smještena i da bude blizu studentima, odnosno, jel, na usluzi svima onima koji žele uopšte da istražuju o historiji Bosne i Hercegovine. Jesu li samo studenti oni koji se žele koristiti bibliotečkim fondom koji vi imate u institutu, ili su to i obični građani koji žele nešto više da saznaju o historiji Bosne i Hercegovine ili određenom periodu kroz koji je prošla Bosna i Hercegovina? Naravno, pored studenata, često nam navraćaju, javljaju se prvo naši članovi akademske zajednice iz drugih oblasti, koji izučavaju druge oblasti, a koji... Koji su usko povezani, koji su, u stvari, ili usko povezani, ili iz radoznalosti, koji žele saznati nešto više o svojoj prošlosti, tu smo im na dispoziciji. Također i građani, obični građani, da tako kažemo, koji su vole historiju, ljubitelji historije, često nam se jave ili mailom ili direktno dođu na adresu, pa čak i neki nekad nešto napišu i ponude da to bude, jeli, u biblioteci instituta, tako da imamo interakciju i sa građanstvom u tom smislu. Što se tiče, evo, profesora u srednjim školama koji uče, jeli, koji nekako prvi razvijaju tu ljubav prema historiji na našim omladincima, evo, kakva je saradnja, da li imate neke određene edukacije za njih, da li institut u tom pravcu djeluje? Mi smo posvjeđeni da u narednom periodu napravimo određene edukacije, seminare tog karaktera, gdje ćemo uključiti širi broj, dakle, i ostale, da tako kažem, strukture srednjoškolske i iz drugih fakulteta i instituta. Do sada smo imali, kada je u pitanju školstvo, saradnju na ovoj bibliotečkoj razmjeni. Dakle, obično mi svoje publikacije poklanjamo raznim instancama, i neke od tih su biblioteke, dakle, škola, pa kroz tu saradnju, dakle, smo nastojali da, evo, naše publikacije dođu i do osnovnih srednjih škola i da profesori, naši nastavnici, imaju uvid šta to radi Institut za historiju i da se okoriste, naravno, u nastavi, u svojim planovima, programima i istraživanjima i rezultatima istraživanja do kojih smo mi došli. Poštovani gledalci, dalje govorimo o 60 godina rada i postojanja Instituta za historiju pri Univerzitetu u Sarajevu. Evo, govorili smo o različitim pitanjima kojima se bavi institut. Bliži se naučna konferencija, o kakvom se naučnom skupu radi, odakle će se biti, jeli, gosti, i evo što će svi oni koji budu prisutni moći, jeli, naučiti, poslušati na ovoj konferenciji. Kao što rekoste, obilježavamo 60 godina postojanja rada. Univerzitet u Sarajevu obilježava 70 godina, evo mi 60. Pratite nekako. Jeste, to je svakako, dakle, institut je jedan od 5 naučno-istraživačkih instituta univerziteta i mi u sklopu obilježavanja, dakle, cijelu godinu nastojimo uraditi određene projekte, programe, kako bi zadovoljili, jeli, 60 godina jubileji.
Tako smo počeli sa danom otvorenih vrata na krajem godine, 28. decembra, inače kada je dan Instituta za historiju. I imamo tri ključne tačke u ovom programu. To je, dakle, snimamo jedan dokumentarno-promotivni film o 60 godina instituta, to je u toku. Imaćemo svečanu akademiju na dan 28. decembar 2019. godine, gdje ćemo prezentovati taj film i najnovija izdanja Instituta za historiju. Ali središnja, centralna tačka je međunarodna naučna konferencija prijelomne godine bosansko-hercegovačke prošlosti. Ona je naučnog i jubilejskog karaktera. Mi do sada imamo... Koje su prijelomne godine? Naravno, mnogo ih je. Mi ćemo nastojati da u okviru panela, koje su određene za svaku oblast od srednjeg vijeka do najnovijeg razdoblja, do Daytona, da tako kažemo, 1995. godine, da razgovaramo o prijelomnim događajima i o, možda i o prijelomnim društvenim procesima koji su, jeli, kao takvi zabilježeni u našoj prošlosti. A naravno, svaka generacija ima pravo da kaže svoju interpretaciju, onako viđenje, posebno na osnovu nove arhivske građe i tako dalje. U suštini je svaka generacija zapamtila prijelomne godine u historiji Bosne i Hercegovine, ako se ne varam. Jel, ako uzmem malo je, jest, da, malo koji period je bio, a da nije bilo prijelomni. Da nije bilo turbulentno, jel, ta, u našoj historiji. Tako da ćemo mi, dakle, pozvali smo zaista... Javni poziv je bio najprije, a zatim i određene ugledne naše naučnike. Imaćemo do sada preko 50 je već prijava za učešće iz Bosne i Hercegovine, ali iz 13-14 gradova trenutno i iz susjedstva i iz Evrope. Čak imamo jednog kolegu koji je ovdje doktorirao s nama iz Tokija, iz Japana, koji će nam se pridružiti. Pokrovitelj je Akademija nauka Bosne i Hercegovine. Nedavno smo potpisali opći sporazum sa akademijom. To će dati još jednu dodatnu, dakle, snagu, težište ove konferencije. Inače, institut je kroz historiju jako mnogo sarađivao sa našom akademijom i nekako vraćamo u te tokove stvari ponovo na jedan profesionalan način, da imamo standarde, da imamo saradnju sa našim ključnim naučnim institucijama. To je vrlo važno, jer mi smo i dobili za 50 godina 6. aprilsku nagradu zbog toga što smo održali profesionalizam u radu. To je, dakle, vrlo bitno. Kontinuitet i profesionalizam. Naš je moto to, dakle, postići perfekcionizam i profesionalizam u radu. I zaista to nastojimo činiti, posebno evo, nova mlađa generacija. Na neki način i mnogi ti ključni projekti i kapitalni koji nas čekaju, koje još uvijek nemamo, poput historije Bosne i Hercegovine, reprezentativne, već su pale na pleća našoj generaciji, tako da mi smo toga potpuno svjesni i zbog toga je vrlo bitno da institut ponovo bude centralna tačka susreta historičara i u Bosni i Hercegovini, izvan Bosne i Hercegovine, da razmjenjujemo ideje, dakle, mišljenja, istraživačke rezultate. I evo, 22. i 23. novembra ove godine u Akademiji nauka ćemo upriličiti takvu jednu konferenciju. Ja se nadam na opće zadovoljstvo i nas u institutu i drugih naučnih ustanova, ali i univerziteta u Sarajevu. Evo, iz vlade su najavili nekako da će mijenjati nastavne planove i programe i da će prijelomne godine proteklog ratnog perioda biti u udžbenicima. Evo, ja se nadam da ćete i vi sudjelovati u svemu tome i da ćete dati doprinosi i da će naša djeca moći učiti i u osnovnim školama o novijoj bosansko-hercegovačkoj historiji, ne zanemarujući važnost historije od postanka Bosne i Hercegovine, ali evo da će se i na ovoj konferenciji reći nešto više i o važnosti da novija bosansko-hercegovačka historija bude u udžbenicima. Ono što me također zanima, spomenuli ste je li naučna konferencija da će biti održana, odnosno da će biti mnogi naučnici i stručnjaci iz ove oblasti koji će doći izvan Bosne i Hercegovine. Da li imate saradnju? Da li se stranci interesuju za historiju Bosne i Hercegovine? Evo, na koji način uspostavljate te odnose
van granica naše Bosne i Hercegovine. Institut za historiju je posebno u zadnjih 15 godina poznat po tome da je znao organizovati velike konferencije, da je znao uspostaviti saradnju sa mnogim srodnim ustanovama, institucijama kako u BiH, tako u jugoistočnoj Evropi, na zapadu, u Turskoj, na istoku i tako dalje. Imali smo jednu veliku konferenciju povodom 100 godina Prvog svjetskog rata prije 5-6 godina. Tada je preko 100 učesnika bilo, dakle, desetak sličnih instituta izvana je bilo suorganizator na toj konferenciji. Mi želimo nastaviti tim tempom, želimo i u budućnosti obilježavati mnoge ključne događaje iz naše prošlosti, jubilejskog karaktera ili ne, otvarati nove teme, nove, dakle, poglede na našu prošlost. I to je, dakle, put kojim će ići Institut za historiju. I to je, dakle, naše je da dajemo nove rezultate, nova, da tako kažemo, viđenja, da sučeljavamo argumente, naučne argumente između historičara i da dođemo do što objektivnije slike naše prošlosti. Nikada nećemo moći, jel, 100% istinu dokučiti, onako kako je bilo, ali možemo težiti da budemo profesionalni, u dolasku do objektivne slike prošlosti. Alternativa tome je mitologija i mitomanija. Institut nikada neće ići tim putem, jer mitologija i mitomanija na Balkanu su napravili velike probleme, ne samo pojedincima, nego čitavim narodima. To smo svi došli prošli. Svakako. Evo, gospodine Bešlja, ja vam se zahvaljujem na izdvojenom vremenu, puno uspjeha u organizaciji ove konferencije, ali naravno i svih drugih dešavanja koji će biti upriličena u Institutu za historiju. Evo, vidimo se nekom drugom prilikom. Hvala vam zaista na prilici, bilo mi je zadovoljstvo. Hvala još jednom. Poštovani gledalci, ostanite i dalje uz program Televizije Vagošća.